O, majstry. Majstry. Već si jedan smajli. Ha? O, lep je. Super. Češ da merimo? Ja. Uca, gledaj kako puštam vodu. Pra, hajde. Laks. Možeš izmeriti ova, ako hoćeš. Pa lako samo pazi da ne padneš. Da je ovdje se okrene da te vidi. Ajde, šalji kevu. Super. Bravo. Svaka čast. Uhvati i pusti.